Finalno veče memorijalnog turnira u malom fudbalu Kosta Tomašević u Starim Banovcima pratilo je nekoliko stotina gledalaca, a otvorile su ga mlade nade fudbalskog kluba Dunav. U borbi za treće mesto u susretu ekipa Lapone i Dortmund u regularnom toku rezultat je bio 3-3, a nakon izvođenja penala pobedila je ekipa Dortmund sa 6-5. U pauzi do početka finalnog meča nastupilo je kulturno-umetničko društvo Izvor iz Starih Banovaca sa više koreografija i pevačkih tačaka. U finalnom meču između ekipa Kafe Prolaz i Farbara Vesić gledaoci su mogli da uživaju u prilično izjednačenoj i fair igri, ali sudbina je htela da penali odluče i pobednika turnira koji je trajao 18 dana. U regularnom toku rezultat je bio 2-2, a nakon boljeg izvođenja penala triumfovali su momci iz ekipe Kafe Prolaz rezultatom 5-4. Dejan Majstorović, reprezentativac Srbije u basketu 3-3, koga je oficijelni spiker posebno najavio, pozdravljen je gromoglasnim aplauzom sa tribina, uručio je pehar i novčanu nagradu od 50.000 dinara predstavniku treće plasirane ekipe Dortmund. Za drugo mesto novčana nagrada od 100.000 dinara uručena ekipi Farbara Vesić, a nagrada od 400.000 dinara pripala je prvoplasiranoj ekipi Kafe Prolaz, koju je primio kapiten Nikola Rnić. Naše iskrene čestitke za osvojeno prvo mesto. Hvala vam puno, stvarno i nije bilo lako. Videli ste i sami, tvrda, teška utakmica. Ovo su stvarno futsal majstori pravi, znači Igor Šošo, Milan Živić i ostali momci koji igraju stvarno profesionalno mali fudbal. Teška utakmica, ali ne mogu i da pohvalim stvarno svoje saigrače koji su, evo, da neka sedmi možda turnir u nizu koji su osvojili i pre svega odigrali izvanrednu večeras utakmicu i moram napomenuti da smo imali teško polufinale. Juče gdje smo izašli kao pobednici dobili 3-1 i stvarno težak turnir, težak turnir. Čestitam vlasnicima Kafe Prolaza na osvojenom turniru. Ekipa je stvarno sačinjena momaka u okolini ovih Starih Banovaca, Batajnica, Nova Pazova, Stara Pazova. Došli su na ovaj turnir da pokažu znaju da igraju fudbal i to su pokazali. Nadam se da nismo razočarali publiku. Ja se publici zahvaljujem na izvanrednoj podršci koju smo imali tokom celog turnira, tako da stvarno veliko hvala i mnogo znači podrška publike. Za najboljeg strelca proglašen je Aranđel Stojković iz treće plasirane ekipe, a najbolji golman turnira je Ivan Stojnić iz pobedničke ekipe. Publika je tokom večeri obaveštena da je golman Lazar Jovšić novo pojačanje starobanovačkog Dunava. Organizaciju ove sportske manifestacije koja prerasta u tradiciju pomogli su opština Stara Pazova, javna komunalna preduzeća Čistoća, vodovod i kanalizacija i mesna zajednica Stari Banovci.